Kiran Salkić i Mejra Zejnlović, dvoje su od ukupno 6 korisnika kojima su u Banovićima uručeni ključevi rekonstruisanih stambenih jedinica u okviru projekta CEP2 koji se odnosi na zatvaranje kolektivnih centara i alternativnih smještaja putem obezbeđenja javnih stambenih rješenja. Dobio sam krov nad glavom, šta da drugo mi znači, to je nešto što je najbitnije da sam dobio. Koliko članova porodice? Sad je dvoje, sin mi je trenutno nije tu. Čerka se udala, ja i žena smo tu, sredili smo fino, gledao sam dobro, hvala svima, koje god učestvuju, hvala ništa drugo. Mejra Zejnlović je s oduševljenjem primila vijest da će useliti u novi stan i predstojeći Bajram dočekati u svom domu. Došla sam iz Bratunac opština, selo je Zaopolje. 92. sam izašla 12. maja. 4 djeci sam dovela, mali djeci, najmlađi bilo. Nije imao 5 godina. Kako ste živjeli? Strašno. Ali dobro je opet, ostala je živa glava, ostala su djeca, drugi niko. A šta vam znači ovo što ste dobili? Ovo znači preveliko za mene i za moju djecu, što su se smjestila konačno da imaju svoj krov nad glavom. Projekat implementira Federalno ministarstvo izbjeglih i raseljenih lica uz podršku Razvojne banke Vijeća Europe Tuzlanskog kantona te u saradnje sa lokalnim zajednicama. U Banovićkoj mjesnoj zajednici Grad 3, naselju Jezero, rekonstruisana su 3 stambena objekta sa ukupno 6 stanova. Ovim projektom je vršena sanacija postojećih kolektivnih objekata, vršena je sanacija krova, zidne podne obloge, znači vodo i elektroinstalacija. Vrijednost ovih projekata trenutno potpisani je 140.000 na lokalitet mjesne zajednice Grad 3, naselje Jezero. Projektom CEP2 u Banovićima je planirana izgradnja i rekonstrukcija ukupno 60 stambenih jedinica. Na lokalitetu Oskove u narednom periodu predviđena je izgradnja 2 stambena objekta sa po 15 stanova, te rekonstrukcija 12 objekata sa 24 stambene jedinice u mjesnim zajednicama Stražbenica i Podgorje, sve s ciljem konačnog zatvaranja kolektivnih smještaja.